volontiraju major Bear Aleksandar i major Batočanin Danijel. Hvala im. Od do sada i uvek i u vekove vekova. Porodica Milenka Pavlovića. Majka rodina od našeg kolege. Ministarstvo odbrane Republike Srbije. Cveće polažu predstavnici 204. vazduhoplovne brigade. Ministarstvo odbrane, predstavnici Vojske Republike Srbije. Izvolite. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Policijska uprava Valjevo. Delegacija grada Valjevo. Uspomena na njega ne nestaje i ne jenjava. Prisustvujemo rađanju i usađivanju u kolektivnu svest našeg naroda i građane Valjevo i Sečene, simbol herojstva.